sad ćemo tu da pravimo kolač. We want to make something. This is so yummy. Yes, I love. This is so yummy. Yes, I love. This is so yummy. Ajmo, prvo ćemo ovo. Ovo je najviše, pa ćemo tu svašta šarati. Tata svaga. Stavite na to. Stav to po kolacu. Stavite tu, tu, tu. Dojte, dojte. Dobro, to više nije dobro. E, sad ćemo crvene jagode. Ove, čekajte, ovako. Stavimo ovako gdje ima rupa. Ovako, to se vidimo. E, sad ćemo još ove. Ovako, tu jednu, tu jednu. Tu baci. Pate jedi. Vidi, sad ćemo njih ovako tu, tu, tu. Tu, vidi. Ajde, stavaj, stavaj. Ajde ti, evo. Čekaj ovako. Looks cool. Everything smells like different. All the everything smells. Smells good? Yeah, smell it, Mom. Vidi, wow, vidi. A, sad ćemo tu da predijemo ovu gore. Bravo, Daddy. Perfect. Deep the fruits. Yeah, Daddy. Wow, really. Kolač, sve što radimo u frižider, posebno da uživa. A? Ne voli ga mi kolač. Kuća, kuća. Wow. Wow. Ljetni. Super ljetni kolač. Gotovo, sad ćemo da svećemo, okay?